opustile misli i radosti moje. Sve dokle god mi pogled doseže, samo košava i vetrovi drugi. Klasaju se nedozrela žita, više mi se i ne slika. Spakovan štapela i tuguje, duša moja prazna luta. Plava planeta izgubila ritam, mesec nestao u oblacima, ugasila se i poslednja svetiljka u osvit zore. Ruža vetrova se igra jutrom. Nemo hodanje u svitaj dana. U duši silina zaborava. Dok ceo svet spava, osjećam teret planete. Trebam te da osvojiš moje misli, da me otrneš od zaborava. Jutra oplemeniš plavetnilom, život da mi osvežiš poljupcima, ljubav da mi podariš. Hvala.